Dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u Dnevnik. Republika Srpska čestita Trumpu, predsjednik entiteta Milorad Dodik slavi i nada se skidanju američkih sankcija. Kakav je glup čovjek koji nema nadu? Volio da se sahrani sam. Ako može, nek se sam dođe na 40 dana. Ja imam nadu. Ja vjerujem ovo što radi. Do kraja emisije, između ostalog, gledajte. Trump će tek biti u fokusu svjetske javnosti. Novi američki predsjednik brzo će objaviti imena ključnih saradnika. U Evropi zabrinutost. U Budimpešti 47 čelnika razgovara o sigurnosti. U kontejnersko naselje nećemo. Želimo sigurnost u našem naselju što prije, poručuju mještani Donje Jablanice. Došao je, budu sad ovaj sljedeći način, ne može on ništa, nije preuzeo funkciju. Ma ja mislim, daj Bože da se može to tako lako riješiti, ovo će se otegnuti, Boga mi. I dalje u teškom stanju povrijeđeni u padu nastrešnice u Novom Sadu. Večeras uživo o epilogu saslušanja uhapšenih nakon protesta u utorak. Sutra oblačno u dijelovima Bosne i Hercegovine, u jutarnjim santima temperature ispod nule. Odavno predsjednik Republike Srpske želi trampiti američku administraciju za onu za koju on misli da bi mu olakšala život. Kao i prije 8 godina dočekao je Trumpa na mjestu američkog predsjednika. Raduje se i slavi i nada ukidanju sankcija. Ispeglana i čista, tek u strobojku, usred Palate Republike Srpske, istaknuta je zastava Sjedinjenih Američkih Država. Nije riječ o nekoj iznenadnoj posjeti, nije u pitanju ni vic, već proslava pobjede Donalda Trumpa, koja je Miloradu Dodiku toliko važna da je slavi kao svoju. Ova pobjeda je omogućila da ponovo američka zastava bude u ovoj zgradi, inače do sada to nije bilo. U proslavi Dodik nije bio usamljen, pa izašao da pozdravi okupljene pristalice, do duše očito zbunjene jer su uz trobojke ponijeli samo još zastavu Rusije, ali predsjednik se pobrinuo da i ispred palate bude jasno ko se slavi, jer Trump, po sudu Dodikovih saradnika, donosi bolji svijet. Ali želimo Donaldu Trumpu dug život i želimo uspješan mandat 4 godine, za 4 godine svašta se može poslagati. A u to ime valja se i zapjevati uz sliku novog američkog predsjednika i nadu. Činilo se da se neki stari stihovi ubrzano brišu iz pamćenja. Na sve se to pokušavala staviti tačka čak i noćnom projekcijom američke zastave. Baš kad je predsjednik sa svojim saradnicima pokušao da potisne u sjećanju poznate stihove Prokleta je Amerika i Zlato što sjaj, iz Vašingtona je stigao hladan tuš, proširena je američka crna lista, na nju je dodato ime Vladimira Perišića i kompanije Elpring. Sumnjiče se da su podržavali Dodikove koruptivne radnje i namjeru njegove porodice da izbjegnu američke sankcije. I tako se bijes predsjednika ponovo sručio na Amerikance, odnosno na one koji su demokrate, a malo i na medije. Sve u vezi sankcija, tvrdi, radi odlazeća administracija. Kaže, zbog demokrata je vlada Republike Srpske raskinula saradnju sa ambasadom Sjedinjenih Država u Sarajevu u martu prošle godine, a zbog njih je onomad iksnuo o neprijateljima. Da, evo sad to našao, jel da? Da, tač. Ja sam mislim da sam to objasnio, ti nešto da slušaš objašnjenje. Ja sam rekao da administracija koju predvodi Biden i ljudi koji oko njega, da je neprijateljska prema, ta Amerika je neprijateljska prema Republici Srpske. Imaju 2 mjeseca, treba izdržati ova 2 mjeseca. Nakon 2 mjeseca, nada se Dodik, moglo bi uslijediti skidanje sa crne liste. Kakav je glup čovjek koji nema nadu? Volio da se sahrani sam. Ako može, nek se sam dođe na 40 dana. Ja imam nadu. Moramo opet podsjetiti i na prvi mandat Donalda Trumpa, koji ne da je ukinuo sankcije, znači pojedincima, već ih je isto tako i na neki način njegova administracija potvrdila. Bitna razlika u odnosu na 2017. kada su Dodiku prvi put uvedene američke sankcije, njegova politička bliskost sa Viktorom Orbanom, koji se samo ove godine u 2 navrata susreo sa Trumpom. Uz to, Dodik će pokušati iskoristiti ekonomske, ali i političke
političke veze koje sa Trumpovim okruženjem ima Beograd. Indikativno je da je u fokusu Dodika trenutno pokušaj rješavanja ličnog problema koji ima usjed sankcija. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka. A kad je riječ o ostalim političkim faktorima u Bosni i Hercegovini, oni vjeruju kako bitnih promjena u odnosu SAD-a prema našoj zemlji neće biti, no može se lako zaključiti ko je za koga navijao. Dok jedni slave, drugi relativiziraju, treći se žale. Prava istina da zapravo niko sa sigurnošću ne može reći kako će sve izgledati jednom kada Trumpova administracija preuzme mandat. Odnosno, gdje će Bosna i Hercegovina biti na listi prioriteta. Ono što ja mogu zaista reći iz kontakata sa odgovornim ljudima iz Republikanske stranke sa kojima direktno komuniciram, u pojedinim fazama čak su pokazivali i više interesa za procese u Bosni i Hercegovini. Ono što nama jeste važno, koliko će drugi problemi ili druga žarišta uzimati fokus američke administracije, koliko će Zapadni Balkan uopšte biti u njihovim prioritetima. Koliko god bude, nikakvi razloga za zabrinutost nema. Amerika je i dalje strateški partner Bosne i Hercegovine. Dok Milorad Dodik priželjkuje smanjenje pritiska na Republiku Srpsku, i Marinko Čavara smatra kako je došlo vrijeme za preispitivanje sankcija prema osobama koji su se našli na američkoj crnoj listi. Jedna velika, ogromna sila svjetska, mislim da joj ne trebaju takvi mehanizmi da nekoga tjerate da bude poslušnik. Mislim da je to apsolutno nepotrebno. Jednostavno treba graditi načela suradnje. No stvari nisu tako jednostavne. I to je institucionalno pitanje, nije lično pitanje. Mm-hmm. Mi to doživljavamo kao lično pitanje. Ono zbog čega su one uvedene mora da se otkloni. Vođenje politike koja je protiv Daytonskog sporazuma, protiv NATO-a, Evropske unije i svega onoga što čini tu kolektivnu sigurnost Zapada. Jel? Američka politika prema Bosni i Hercegovini nije se mijenjala. Ni za vrijeme prvog mandata Donalda Trumpa u odnosu na poštivanje suvereniteta i integriteta puta Bosne i Hercegovine prema euroatlantskim integracijama. No nismo bili u fokusu. Da će se promijeniti možda američka politika prema Evropskoj uniji, pa možda i prema cjelokupnom regionu, eventualno i prema alijansi, znači prema NATO paktu. I te posljedice možda u nekom smislu da nas zakače, da smo mi previše nešto važni gospodinu Trumpu ili nekom drugom u američkoj administraciji, mislim da je to samo iluzija. Jednostavno, ona politika koja je zacrtana i dalje će se sprovoditi, bez obzira ko je na vlasti. A ovo što radi Milorad Dodik, to je njegova jedna klasična manipulacija. Do danas mijenjali su se administracije u Sjedinjenim Američkim Državama. Amerika je uvijek imala isti stav prema Bosni i Hercegovini, prema Daytonskom mirovnom sporazumu. U mnoštvu čestitki koji su upućene novom američkom predsjedniku izdvajaju se one Željka Komšića i Dragana Čovića. Dok član predsjedništva iz reda hrvatskog naroda hvali multietnički i multirasni tim Donalda Trumpa kao podstrek za nastavak borbe za građansku državu, lider HDZ-a i predsjedavajući Doma naroda traži dosljedno poštivanje Daytonskog i Vašingtonskog sporazuma, jer je Hrvatima ugroženo pravo na legitimno predstavljanje. Barem su složni u jednom. Bosni i Hercegovini je mjesto u Evropskoj uniji i NATO-u. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. Oči cijelog svijeta bile su uprte u tok američkih izbora, kao u ostalom i u cijelom svijetu. I u Americi jedni slave, drugi su razočarani i zabrinuti. U Njujorku je uživo s nama naša Vanja Kranic. Vanja, kakva je atmosfera? Evo, dan nakon izbora, što kažu građani, što kažu stručnjaci, kakav period slijedi iz Ameriku? Pa kako se prije izbora naveliko spekuliralo o tome tko će pobijediti, tako se sad naravno spekulira o tome kako će izgledati tih 4 godine mandata Donalda Trumpa. Očekuje se da bi Donald Trump uskoro trebao objaviti imena svojih najbližih suradnika svoje administracije. Međutim, naravno da se već naveliko spekulira ko bi u toj administraciji mogao biti. Spominju se dakle neslužbene spekulacije poput Elona Muska, koji je, znamo, bio u kampanji sa Donaldom Trumpom, financirao je dio njegove kampanje. U krajnjoj liniji sam Donald Trump je na brojnim skupovima spominjao da će on dobiti zadatak smanjenja državne potrošnje. Također se spominje ime Roberta Kennedyja juniora, mlađeg, dakle, koji je ovdje američkoj javnosti poznati po brojnim teorijama zavjere koje je širio u vrijeme korona krize. I zanimljivo je da je on zapravo htio biti predsjednik. Bio je čak, dakle, i u kampanji kao nezavisni kandidat. Dospio je čak i na neka glasačke listiće u nekim zemljama, međutim, na zapravo nekoliko dana prije kampanje vrlo se je odustao
ostao i očito u pregovorima sa Donaldom Trumpom, odlučio ga podržati. Njegovo ime, zanimljivo, ostalo je ipak na nekim listićima, dakle u nekim državama, jer nije uspio sudskim putem izbrisati svoje ime. Razgovarali smo o tome danas i sa Valerijom Bačkom, koji je inače sociolog i koji ovdje u Sjedinjenim Američkim Državama radi već 15 godina, pa evo što on kaže. Meni se čini da će tu biti jako puno nekompetentnih ljudi koji će biti postavljeni u odgovorne pozicije. Čini mi se da će jako puno ljudi odlaziti, kao što je odlazilo u njegovom zadnjem mandatu. Biće puno oscilacija, bit će puno loših politika i mislim da će se ljudi koji su glasovali za njega radi ekonomije, da će se iznenaditi. Da čovjek koji je cijeli život lagao i krao od siromašnih, da odjednom se neće probuditi i krast od bogatih da bi dao siromašnjima. Isto tako, iz krugova Donalda Trumpa stižu neslužbene informacije da on već zapravo radi na pripremama za ostvarenje svog onog najvećeg i najzvučnijeg obećanja, a to su masovne deportacije migranata bez dokumenata. Mnogo se ovdje spekulira o tome kako će to zaista izgledati, kao što se spekulira i analizira kako će završiti svi pravosudni procesi koji se vode u ovom trenutku protiv Donalda Trumpa. Čak postoje informacije da tužitelj koji je pokrenuo dva predmeta i za kojeg je Donald Trump u kampanji najavio da će ga otpustiti prvoga dana kada dođe u Bijelu kuću, već održava sastanke sa Ministarstvom pravosuđa kako bi vidjeli koja će biti sudbina svih tih predmeta. Čuli smo danas i Joea Bidena, američkog predsjednika, koji je kao i jučer Kamala Harris čestitao Trumpu na pobjedi i obećao miran transfer vlasti. Međutim, do tada će proći još neko vrijeme. Dakle, kongres se tek treba konstituirati početkom siječnja, tada tu zapravo kreće cijela ona procedura službenog potvrđivanja predsjednika, a inauguracija se očekuje 20. siječnja. Vanja Kranic uživo iz Njujorka. Kako ste čuli od Vanje, dakle, Donald Trump uskoro bi mogao objaviti neke ključne figure svog novog mandata uoči povratka u Bijelu kuću, a nakon što je Kamala Harris obećala miran prijenos vlasti, sve zanima sastav tima s kojim Trump planira ostvariti brojna obećanja iz kampanje. I dan nakon, brojni reporteri ispred doma izabranog američkog predsjednika Donalda Trumpa. Iza čvrsto zatvorenih vrata rezidencije u Mar-a-Lagu neki se razgovori oko ključnih pozicija već vode. Američki mediji donose da su mnogi kandidati koji su u utorak navečer bili na Trumpovim pobjedničkim zabavama na Floridi odgodili svoje letove ili prilagodili rasporede kako bi ostali na području Palm Beacha, ako stigne poziv. U međuvremenu, Amerika podijeljena kao nikad. Događaju se sporadični prosvjedi, poput ovog u Chicagu, manjinske zajednice osjećaju strah. I woke up this morning and I thought that somebody I know is probably going to die over the next 4 years. And whether it has to do with the lack of healthcare that they're receiving, both physical and mental, whether it has to do with the increase of hate crimes against the LGBT community that we're going to see, it's a really sobering thought to think that everyone in the queer community knows somebody who might not make it out alive, and I don't. I'm sorry. It's a scary thing to think about. Kako Trumpova uvjerljiva pobjeda dolazi u fokus, demokratska igra okrivljavanja eskalira, s prstima uperenim u predsjednika Joea Bidena, jer se nije ranije povukao iz utrke. Kamali Harris zamjera se nepoznavanje ekonomskih tema koje su ipak glasačima bile najvažnije. Anyway, now I'm happy that he's back, you know, so we can get in, you know, things going. Right now everything is really bad, the economy and all this stuff. The abortion, you know what, it can be work on it, you know what I mean? That's not a big deal. I mean, it may be, but not that much of a big deal. Right now, it's just the economy. Get people working, spending money, they don't want to spend anything, everything too expensive. Ništa nije i neće biti preskupo onim najbogatijima koji su već profitirali na Trumpovom izboru. 10 najbogatijih je prema Bloombergu postalo bogatije za ukupno 64 milijarde dolara u samo 4 sata. Bogatstvo Ilona Muska skočilo je za 26,5 na 290 milijardi dolara. Nije loše prošao ni osnivač Amazona Jeff Bezos, čije je bogatstvo poraslo za 7,1 milijardu dolara nakon što je obranio odluku da Washington Post uskrati potporu potpredsjednici Kamali Harris. In our nation, we owe loyalty not to a president or a party, but to the Constitution of the United States.
and loyalty to our conscience and to our God. My allegiance to all three is why I am here to say, while I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign. I Trump je u svom obraćanju rekao da podjele treba ostaviti po strani, dok je Ministarstvo pravosuđa počelo obustavljati dva savezna kaznena progona protiv Trumpa u skladu s dugogodišnjom politikom neprovođenja kaznenog progona trenutnog predsjednika. Mila Moralić, N1, Zagreb. Volja naroda uvijek prevlada, kazao je aktuelni američki predsjednik Joe Biden, koji se obratio javnosti prvi put nakon pobjede Donalda Trumpa. Kaže da su jučer razgovarali, te da ga je uvjerio da će njegova administracija omogućiti miran prijenos vlasti. Prihvaćamo odabir koji je narod donio. Više sam puta rekao, ne možete voljeti svoju zemlju samo kada pobjeđujete. Ne možete svog susjeda voljeti samo kada se slažete s njim. Dakle, bez obzira na to za koga ste glasali, moramo se smatrati ne suparnicima, ne neprijateljima, nego kao sunarodnicima, Amerikancima. Poraz ne znači da smo poraženi. Izgubili smo ovu bitku. Amerika vaših snova zove vas da se opet dignete na noge. U Europskom parlamentu nastavljena su saslušanja kandidata za komesare. Saslušana je Marta Kos, kandidatkinja za Europskog komesara za proširenje. Iz Brisela izvještava europski dopisnik N1 Nikola Radišić. Marta Kos bit će komesarka za proširenje Evropske unije. Kako saznajemo, ona je dobila podršku političkih grupa, čime je otvoren put za njeno imenovanje za komesarku. Na saslušanju obavljenom tokom jutra, Kos je rekla da želi da iskoristi zamak proširenja, koje je važno, kako je rekla, i za Evropsku uniju, ali i reformisanu. Tvrdi da interne reforme i proširenje moraju ići zajedno. Marta Kos kaže da će raditi na postepenoj integraciji država kandidata na fair i ravnopravan način. Pitanje koje su poslanici postavljali pokrilo su širok spektar tema, od proširenja Ukrajine preko ilegalnih migracija do spekulacije da je radila za državnu bezbednost, što je negirala. Bila su to i pitanja oko srpskog sveta ili sankcije Miloradu Dodiku, ali onaj diplomatski na te teme davala uopštene odgovore iz kojih je jasno da samo države koje ispune uslove mogu da uđu u Evropsku uniju. Za Bosnu i Hercegovinu kaže da će posao biti težak. Pričakujemo ono što očekujemo od Bosne i Hercegovine i znamo do duše da je jako teško osigurati da će vodstvo ispuniti onih nekoliko uvjeta. Nadamo se da će ispuniti te uvjete, da ćemo krenuti iz okvira Daytona protiv Rusije. Dakle, što imam tu u vidu? Dayton je bio važan sporazum koji u Bosnu i Hercegovinu doveo mir. I to je isto ono što želim ja učiniti kao povjerenica, ako budem potvrđena, je da stvarno krenemo u stvarne pregovore, da stvarno krenemo s pregovorima, a to je put prema Briselu. Put prema Briselu će značiti da Europska unija sa svojim sredstvima, energijom, ljudima će pomoći da se Bosna i Hercegovina ustroji na način da funkcionalno može voditi pregovore u okviru pridruženja Europskoj uniji. To znači da budu sposobni donositi odluke, također da mogu koristiti sredstva koja su na raspolaganju, povlačiti sredstva, i to znači sljedeće. Nadam se da će se to i uskoro dogoditi, jedva čekam, da ćemo krenuti u proces screeninga. Zašto? Jer će nam upravo proces screeninga omogućiti da ispravimo sve one anomalije koje su se pokazale u prošlosti kao prepreka putu Bosne i Hercegovine prema Europskoj uniji. Nakon što su koordinatori političkih grupa odobrili imenovanje Marte Kos za komesarku Evropske unije za proširenje, ta informacija biće potvrđena 21. novembra. Glasanje o novoj Evropskoj komisiji predviđeno je za 27. novembar na plenarnoj sednici Evropskog parlamenta, koja će biti održana u Strasburu. Nikola Radišić, N1, Brisel. Njemačka semafor koalicija se raspala. Kancelar Njemačke Olaf Scholz razriješio je ministra financija iz koalicione Slobodne demokratske partije. Zeleni, treća članica koalicije, obećavaju da će ostati.
Scholz je rekao da će u januaru zatražiti glasanje o povjerenju vladi. Opoziciona CDU zahtjeva glasanje o nepovjerenju što prije, kako bi se i izbori održali već u drugoj polovini naredne godine. Previše puta je ministar financija Lidner blokirao bez razloga zakone. Previše puta je služio svojim klijentima i partiji. Previše puta je izneverio moje povjerenje. Čak je i dogovor o budžetu prekršio nakon što smo se posle dugih pregovora dogovorili. Nema osnova za povjerenje za nastavak saradnje. Nažalost, Olaf Scholz je pokazao da nema snagu da svojoj zemlji da novi zamajac. Umjesto toga, kancelar mi je dao ultimatum da suspendujem ustavom određeno ograničenje javnog duga. Ja to nisam mogao da uradim, jer bih time prekršio zakletvu koju sam položio. Sve do glasanja, mi ćemo nastaviti da ispunjavamo svoje dužnosti i odlučni smo da obezbedimo stabilnost koju Njemačka može i mora da da Evropi. Nema nikakvog razloga da se čeka do januara da bi se glasalo o nepovjerenju. Semafor koalicija više nema većinu u Bundestagu i zato pozivamo kancelara zajedničkom rezolucijom CDU-CSU da odmah sazove glasanje o nepovjerenju, najkasnije do početka sljedeće nedelje. Evropski lideri sastali su se u Budimpešti na dvodnevnim razgovorima. Na sastanak Evropske političke zajednice, osim zvaničnika Evropske unije, došli su i drugi od Velike Britanije do Turske, kao i šef NATO saveza Mark Rutte te ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Evo šta su neki od lidera rekli o pobjedi Trumpa. Čudno mi je da me pitate za situaciju u Njemačkoj. Za mene su sada glavna tema izborni rezultati u Sjedinjenim Američkim Državama. Sarađivat ćemo uljudno sa novom administracijom Trumpa i gledati šta nas čeka. Ja imam iskustvo saradnje sa predsjednikom Trumpom, tako da imamo od čega da počnemo. Ja verujem američkom društvu. Siguran sam da američko društvo zna da je to i njima u interesu da pokažemo čvrstinu kada imamo posla sa autoritarnim režimima. Jer ako Sjedinjene Države pokažu slabost prema Rusiji, šta će to značiti za Kinu? Mi imamo običaj da delegiramo našu geopolitiku Sjedinjenim Državama, naš model rasta našim kineskim klijentima, a naše tehnološke inovacije američkim hiperklaudovima. To nije najbolja ideja. Verujem da možemo da se vratimo sebi. U nastavku ponovo aktualnosti iz naše zemlje, ostanite s nama. Zašto će još dugo biti prekinut željeznički saobraćaj u HNK? Vrijeme brzo prolazi i sve više se zaboravljenima osjećaju mještani Donje Jablanice. Njihovi protesti ne daju rezultate. Ljudi samo traže sigurnost i brže reakcije nadležnih. Nakon 72 godine boravka u Donjoj Jablanici, Esad Begović svoj život ne može zamisliti na drugom mjestu. U privremeni kontejner ne želi, niti u tuđi dom. Svoj će, kaže, korak po korak obnoviti. Čisti, ako ništa. Ovo je sve bilo puno. Mašine su varle, mi smo nešto ručno razbijali. Evo, sad ćemo probati nekog naći majstora da mi kaže šta treba, kako treba. Meni je samo da je ovu ploču zaliti, već bi se može dalje raditi pomalo. Tamo ćemo čistiti banju, oštema sve. Malo, pomalo, džabaj moj. Neće niko ako nećemo mi sam, džabaj, moramo mi. A svaki korak u Donjoj Jablanici i dalje podsjeća na tragediju koja je pogodila ovo mjesto. Porušeni domovi i snovi o lijepom i mirnom životu. Mještani čiste oko svojih domova i pokušavaju barem malo ublažiti bolnu sliku koja je pred očima. Ali i sanacija protiče teško i sporo. S postojećom mehanizacijom koju sad vojska ima, Boga mi, možemo do naredne godine, do 10. mjeseca. S ovom mehanizacijom što sad vojska ima, pošto ovdje ima sila materijala, to ne mogu očistiti, da imamo sada najmanje onih velikih mašina, rovokopača, pa 10 komada i 10 onih vozila koja vuku preko 20 kubika. To su poslovi.
Tek onda se posao vidi. Mještani Donje Jablanice ne žele u kontejnersko naselje. Mnogi od njih našli su privremeni smještaj. Drugi su se na svoju odgovornost vratili u svoje domove, iako ne znaju da li je sigurno. Kada su se poplave dogodile, nadležni su dolazili, kažu mještani. Sada protestima pokušavaju skretati pažnju na brojne probleme, ali ponovo bezuspješno. Šta je sa otpadnim vodama, to je s kanalizacijom? Ljudi koji dole žive, znači prekinuta je kanalizacija. Smrdi, čuje se, ljudi mogu oboliti. Iz federalnog ministarstva čekamo odgovor da znamo je li sigurno, kako je stanje gore. Mislim, znamo kako je stanje što se tiče stanja, ali znamo da ima još pokrenutog materijala koji možda čeka kišu ili nešto da se opet pokrene. Borba mještana Donje Jablanice i dalje traje. Žele što prije dobiti odgovore od nadležnih, hoće li i kada ovo mjesto biti bezbjedno za život. Te odgovore ponovo će potražiti u subotu u 15 sati na mirnim protestima. Dragica Gajić, N1, Donja Jablanica. Više od mjesec dana 200 metara pruge i dalje visi u zraku. 17 km oštećeno je na relaciji Ostrožac-Grabovica. Roba se gomila u luci Ploče, a alternativni prevoz je sporiji i logično skuplji. I više je nego jasno da će se zadugo morati koristiti. 22 dana su prošlo od kako je vlada federacije zadužila autoceste federacije da u saradnji sa međunarodnim financijerima u okviru odobrenih kredita obezbijede sredstva za sanaciju 17 km oštećene pruge. To je posljednje poznato i upravi željeznica. Mi smo u obavezi da u skladu sa odlukama vlade federacije održavamo željezničku infrastrukturu. Obzirom da je vlada se odlučila da to preuzmu autoceste, mi čekamo sada potez autocesta. Kada dođe do onog dijela koji željeznice trebaju raditi, mi smo već spremni da možemo u svakom momentu to početi. Dopis su, kao i mi, poslali vladi federacije i autocestama, no odgovora imali sredstava i kada se kreće sa sanacijom nema. Demantirao je Đafić navode državnog ministra saobraćaja i komunikacija da se uprava nije sastajala. Kažu, već 7. oktobra su održali prvo zasjedanje. Unatoč gubicima, direktor željeznica kaže da do povećanja cijena za putnički saobraćaj neće doći, a i da će radnici primati platu. Početni gubici smanjeni su zbog alternativa. Dio robe prevozi se kamionima iz Luke Ploče, a dio su pokrile i željeznice Republike Srpske. Tako se koks i ugalj umjesto iz Ploča dovoze iz Bara do Lukavca, koks iz Srednje Evrope za Šamac i Zenicu, a šećer iz Luke Solin za Brčko. U Luci Ploče dnevno se nalazi otprilike 400.000 tona robe. Cestovni transport sporiji od željezničkog, zbog čega se roba duže zadržava u Luci, no najbitnije je da uprkos svim okolnostima roba dolazi do svojih kupaca. Sporije i skuplje, na što su ranije upozoravali iz ArcelorMittala. Iz Gikila potvrđuju da je sada opstanak firme o kojoj ovisi stotine drugih kompanija ugrožen. 300 kamiona i prevoz koksa iz Luke Bar čak je utrostručio njihove troškove transporta. Problemi u poslovanju Gikila, na koje smo od početka upozoravali i apelirali, ovih dana akumuliraju se do mjere u kojoj je potpuno ugroženo normalno funkcionisanje kompanije u smislu dopreme neophodne osnovne sirovine i proizvodnje, podmirivanja svih tekućih i novonastalih dodatnih troškova i obaveza, do granica da je ugrožena i sama isplata plata radnicima. Do kraja godine izgubit će skoro 10 miliona maraka. Mnogi nudili pomoć, struka prijedloge dostavila, no sve stoji. Da se sanacija pruge kod Komadinovog Vrela obavi nasipanjem materijala ispod nje, s obzirom da bi se izrada mostovske konstrukcije uzela mnogo više vremena, a za ovo nasipanje treba nekih desetak dana i u nasipu obavezno obezbijeti maksimalne prefabrikovane zbog brzine elemente, propuste o stabilnosti obezbijeti podzidom, šipovima i naglavnim gredama. Ja sam uputio i pismo jednom direktoru željeznice, ja mislim, evo, stojimo na raspolaganje, savjetodavno, evo, bilo kako, jer mi kao firma imamo sve resurse, od istraživačkih, laboratorijskih, projektantskih, svih mogućih, i možemo brzo reagirati. Evo, uopšte nije bila bitna cifra, ni novac, nego patriotizam, htio sam da pomognem. O sanaciji se još uvijek samo govori, a zvanično šta je do sad obezbijeđeno i učinjeno, vlada će pred federalnim parlamentom iznijeti krajem novembra. Iako je dotad, sudeći po stavovima struke, sve već moglo biti i gotovo. Mirna Ždralović, N1, Sarajevo.
Evropski lideri sastali su se u Budimpešti na dvodnevnim razgovorima. Vidjeli ste malo prije izjave nekih od lidera o pobjedi Trumpa na izborima u Americi. Uživo s nama sada iz Budimpešte je Petar Gajić. Petre, koji je glavni epilog ovog prvog dana skupa 47 šefova država ili vlada? Amire, u nekoj vrsti geopolitičke utakmice koju je ovde na Puškaš areni mađarski premijer Viktor Orban organizovao, želeći da na neki način ovaj stadion simbolizuje ujedinjenje Evrope, evropski lideri su zapravo priznali da oni nemaju odgovore na aktuelne geopolitičke izazove. Kako je rekao predsjednik Evropskog saveta Charles Michel, Evropa bi mogla da se suoči sa tim da ostane ostavljena od Sjedinjenih Američkih Država u drugom mandatu predsjednika Donalda Trumpa, a odbrana Evrope direktno zavisi od Sjedinjenih Američkih Država kroz NATO. Francuski predsjednik Emmanuel Macron je rekao da ako Ukrajina padne i ukoliko Rusija pobedi u tom ratu, Evropa će se onda suočiti sa velikom imperijalnom silom, kako je rekao, na svojim vratima, na svojim granicama. On je pozvao evropske lidere da reše međusobne bilateralne nesuglasice i da onda Evropa razmisli o zajedničkoj, bezbednosnoj i ekonomskoj arhitekturi. Ekonomskoj pogotovo, jer bi prema najavama predsjednika Donalda Trumpa, koji u januaru preuzima dužnost, Sjedinjene Države bi mogle da uvedu tarife, dakle carine na pojedine evropske proizvode, što bi dodatno moglo da pogodi evropsku ekonomiju, koja se prethodno već odrekla ruskog tržišta od 2022. kada je izbio rat na tlu Ukrajine. Dakle, dosta priče je bilo o tome kakva je budućnost Evrope, kako odgovoriti na novu realnost koja dolazi sa izborom Donalda Trumpa i sa električnim vozilima u kojima je Kina ispred Evrope kada je reč o tehnologiji, no čini se da za sada bar evropski lideri nemaju jasne odgovore. Pogotovo što se Nemačka nalazi u političkoj krizi i kancelar Nemačke Olaf Scholz danas nije ni prisustvovao ovom samitu. On u Budimpeštu stiže tek sutra kada će ovde biti organizovan neformalni sastanak lidera Evropske unije i predsjednika Evropskog saveta Charlesa Michela. Petar Gajić uživo iz Budimpešta. Jedna ostavka i nijedno privođenje, tako se broji odgovornost u Srbiji. Sedmi dan od kada je 14 ljudi poginulo, a troje je povrijeđenih i dalje u kritičnom stanju nakon što se na njih obrušila nadstrešnica željezničke stanice u Novom Sadu. Javnost ne zna ime glavnog tužioca koji vodi slučaj, ali ni imena pet tužilaca koji su uključeni u istragu. Nijedan od 53 saslušanih nije zadržan u pritvoru. Danas su na pitanja tužilaca odgovarali samo oni koji su privedeni tokom i poslije protesta u Novom Sadu. Sve to je pratila naša reporterka Sanja Kosović. Sanja, kakav je epilog ovih saslušanja? Epilog smo saznali oko 19 sati, dakle tokom čitavog dana danas su trajala ova saslušanja. Danas je u Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu saslušano 7 osoba. Od tih 7 osoba samo je nekadašnji predsjednik opštine Inđije Goranu Ješiću pušteno da se brani sa slobode. Ja ću početi od njegovog slučaja. Dakle, Goran Ješić tereti se da je napao službeno lice. Za njega, njemu preti kazna zatvora od između 3 i 12 godina. On je, dakle, danas saslušan i dozvoljeno mu je da se brani sa slobode. On je dočekan kad je izlazio iz javnog tužilaštva, dakle sa aplauzom i sa ovacijama. Nakon toga izašao je i Miša Bačulov iz Višeg javnog tužilaštva, međutim njemu je određen kućni pritvor od 30 dana. On se sumnjiči da je, on se tereti za izazivanje opšte opasnosti i branit će se dakle iz kućnog pritvora, no on se tereti za izazivanje opšte opasnosti zato što je prosuo, ispustio iz cisterne, dakle fekalnu vodu dana kada je bio protest ispred gradske kuće. Njegov advokat je danas rekao da ta voda koju je on ispustio u stvari iz cisterne u stvari nije bila fekalna voda, već voda iz zrenjaninskog odvoda. To je što se tiče Miše Bačulova, on je inače gradski odbornik u Novom Sadu. Što se tiče aktiviste Ivana Bjelića iz organizacije Sviće, njemu je određen pritvor do 30 dana.
On se tereti da za nasilničko ponašanje i to u grupi sa još 4 mladića. Dakle, Ivan Bjelić se pored toga sumnjiči i da je izazvao požar pirotehničkim sredstvom u samoj gradskoj kući u saradnji sa ta još 4 lica. Bjelić je negirao sve te optužbe, ali ipak je i on i još ta 4 lica su zadržana. Također, ono što je važno, ono što je napomenuo advokat Ivana Bjelića, jeste da se Ivan Bjelić ne poznaje lično sa ta još 4 mladića za koje se tereti da su zajedno izvršili to krivično delo. To je nekako ukratko epilog ovih saslušanja koje su danas trajali tokom čitavog dana i koje su počela dakle, u 14 sati. U 14 sati se ovdje ispred javnog tužilaštva okupio i veliki broj ljudi da podrži sve koje su uhapšeni i da bi eto, sačekali to rešenje suda da vide šta će se dogoditi. Također je važno da napomenem, sutra će u Višem javnom tužilaštvu biti saslušan i Relja Stanojlović. U pitanju je student kojeg je nekadašnji predsjednik opštine grada Inđija, nekadašnji predsjednik opštine Inđija odbranio, dakle, kada su pokušali da ga privedu policajci u civilu. Juče je Relja Stanojlović ipak uhapšen, a njemu je određeno zadržavanje u pritvoru od 48 sati. Eto, kao što sam rekla, ponovit ću, on će biti saslušan sutra. Što se tiče same atmosfere u Novom Sadu, za sutra su najavljeni ponovo protesti, tačnije najavljena je blokada Varadinskog mosta, poznatije kao Duga u Novom Sadu. To su najavili aktivisti iz neformalne grupe Stav i iz organizacije Sviće. Oni će od 18 sati pa do ponoći blokirati Varadinski most. Na društvenim mrežama najavili su, dakle, pozvali su građane na građansku neposlušnost. Oni su rekli građanima da ponesu farbu i da ponesu kartone i stiropore na kojima će sedeti tih 6 sati. Također su sugerisali građanima i da ponesu neku knjigu ili, ukoliko su studenti, skripte, kako bi eto kvalitetno utrošili to vreme. Naravno, napomenula bih, dakle, oni će blokirati taj most zato što oni i dalje ne odustaju, dakle, od toga da budu odgovorni oni, da budu krivično procesuirani oni koji su odgovorni za tragediju koja se dogodila 1. novembra u petak, kada je pala nadstrešnica na železničkoj stanici i odnela život 14 ljudi i troje povredila, do mere da im se eto i danas u četvrtak i dalje bore za život. Sanja Kosović uživo iz Novog Sada. U nastavku o djeci i štetnom utjecaju društvenih mreža, a uskoro gledajte. Sezona gripe pred vratima, u Sarajevu počela besplatna vakcinacija rizičnih grupa. Australijska vlada najavila je zabranu društvenih mreža za djecu mlađu od 16 godina. Istovremeno, 7 francuskih porodica pokrenulo je tužbu protiv TikToka zbog direktnog štetnog utjecaja na mlade. 2 tinejdžera tamo u Francuskoj počinila su samoubistvo. O zabrani korištenja ove društvene mreže mlađima od 14 godina kod nas je govorio i državni ministar sigurnosti Nenad Nešić. Struka uglavnom protiv isključive zabrane, ali je svakako za ograničen pristup. O štetnom uticaju TikToka govori se sve glasnije širom svijeta, dok su brojne države pod krinkom nacionalne bezbjednosti onemogućile pristup aplikaciji. Korak dalje ide Australija, koja će zakonom zabraniti korištenje društvenih mreža djeci mlađoj od 16 godina. O vezama između izloženosti sadržajima koji se plasiraju na mrežama i ponašanju djece raspravlja se i u Bosni i Hercegovini. Vijeće roditelja kantona Sarajevo, između ostalo, zagovornik u zadnjih nekoliko godina za ukidanje, odnosno mogućnosti pristupa maloljetnih osoba društvenim mrežama, gdje smo se između ostalog dotakli društvene mreže TikTok. Jer je, navodi Dizdarević, TikTok trebalo da bude platforma putem koje bi djeca dobijala korisne informacije, no sve je ocjenjuje i otišlo u suprotnom smjeru, što se posebno vidi kod mlađe djece. Sociolog Vladimir Vasić s druge strane smatra da društvene mreže same po sebi ne mogu biti isključivo loše, ali odsustvo kontrole i edukacije tokom njihovog serviranja mlađima prave prevagu u korist štetnog djelovanja. Odgovornost je na roditeljima, ali i obrazovnom sistemu. Živimo u eri društvenih mreža, u eri gdje dosta lošeg nam donosi taj cyber svijet, odnosno mi ga koristimo na loš način, i imamo tek tako propuštenu priliku da djecu kroz formalni način obrazovanja, da ih edukujemo kako da ne koriste društvene mreže na pogrešan način. To je, dakle, prosta matematika, ali mi se time ne bavimo.
Radi razmatranja zajedničkih koraka ka poboljšanju sigurnosti na društvenim mrežama, posebno za mlađu populaciju, sastali su se nedavno i predstavnici Regulatorne agencije za komunikacije Bosne i Hercegovine i TikToka. Da djeca sama nisu sposobna dozirati sadržaje na društvenim mrežama, jer ruku na srce nije ni većina odraslih, te da je sinergija roditelja i nastavnika ključna u ovom dijelu, stava je i nastavnica osnovne škole Hrasno Aida Čaušević. Ali ta priča mora biti konstantna i mora biti ista sa svih strana, i u školi, i kod kuće, i u ovoj našoj sredini. Nažalost, to je njihov život. Oni meni kažu, ne znate nastavnice, koliko sam prijatelja stekao igrajući igrice. To je nešto sa čim mi danas živimo i sa čim se borimo i mislim da bismo napravili haos ako bismo im to ukinuli, ali moramo naći način da doziramo. Zaista moramo. Kakve opasnosti krije TikTok i da li ovu društvenu mrežu treba zabraniti ili ograničiti, pitali smo i građane. Ide, kako je opasnost? Ja sam stava da bi se trebalo zabraniti ili makar ograničiti na neki način. Ja bi na sve stavila ograničenje, ali ne znam koliko je to moguće. Treba zabraniti TikTok radi utjecaja na djecu. Zabranu korištenja ove mreže za djecu ispod 14, odnosno 16 godina, u fokus je nakon terorističkog napada u Bosanskoj Krupi stavio i državni ministar bezbijednosti Nenad Nešić, argumentujući to tvrdnjom da je broj terorističkih napada u svijetu udvostručen u odnosu na 2022. godinu, a da su 2/3 napadača maloljetnici između 13 i 18 godina. No, na koji način bi to moglo biti realizovano, nismo saznali. Tatjana Drljić, N1 Sarajevo. Mnogo ljudi preminulo je u Bosni i Hercegovini jer nikada nisu dočekali transplantaciju organa. Nedovoljan broj takvih zahvata osudio je stotine pacijenata na čekanje. No u ovoj godini značajni koraci naprijed ulijevaju nadu da sve može biti drugačije. Urađena je nova transplantacija bubrega na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Nakon dugogodišnjeg kaskanja sada je u BiH primjetan zamah u procesu transplantacija organa. Zakon sada omogućava da darivatelji organa mogu biti osobe koji nisu srodnici i bračni partneri. U trenutku kada je Tomislav Žuljević čekao transplantaciju bubrega, to nije bilo tako. Morao je otići iz države. Kao donor na kraju mi se javio sestrić koji mi je gdje smo se morali zapravo preseliti u Hrvatsku da bi transplantirali, da bi ja primio bubreg od sestrića, jer u Federaciji Bosne i Hercegovine takav zakon nije dozvoljavao, jer zakon nije dozvoljavao takve transplantacije. I onda smo, naravno, kad smo ga osnovali udrugu, prvo što smo radili, to je promjena izmjena zakona o transplantaciji organa i tkiva u svrhu liječenja. Podsjećamo, neposredno pred smrt 22-godišnjeg mladića Adnana Šemića promijenjen je zakon o transplantaciji organa u svrhu liječenja. Adnan je nekoliko puta zahtijevao transplantaciju jetre, ali je odbijan jer nije imao donora s kojim je u krvnom srodstvu, nego humanog Željka Mijajlovića iz Loznice. U ovom trenutku više od 200 osoba čeka na transplantaciju. Moram zaista reći, nekako smatram da je epohalna u transplantaciji u Bosni i Hercegovini. Zašto? Zato što je urađena transplantacija srca, Klinički centar Sarajevo na čelu sa mojim uvaženim kolegom profesorom Rebićem i ostalim članovima transplantacijonog tima uradio je 6 kadaveričnih transplantacija. Ukupno je 16 transplantacija urađeno, što je veliki zaista pomak. U avgustu je jedna porodica iz Zenice nakon smrti 21-godišnjeg mladića donirala organe i time su spašena čak 3 života. Da bi broj spašenih života bio veći, nužno je i članstvo u Eurotransplantu. I tu se bilježe pozitivni koraci, jer je Bosna i Hercegovina ove godine prvi put predstavlja kao potencijalna članica. Naravno da je tu potrebno i prepoznat rad transplantacijskih timova, motivirati ih i posebno transplant koordinatore koji su ključ u ovoj priči o kadaveričnoj transplantaciji, koja je zapravo opet ključna za ulazak u Eurotransplant. Donorska mreža je u jednom trenutku bila pred gašenjem. Sada je situacija drugačija i bilježe povećanje broja zahtjeva za donorske kartice. Zahtjev je moguće podnijeti online, ali je nužno upoznati i porodicu sa tom odlukom. Potrebno je napraviti sistem, prije svega. Znači, tačan hodogram gdje svaka disciplina ima svoje zadate, gdje se svako zna ko i šta i tačno radi u datom trenutku, širenje tih cirkularnog krugova koje je omogućilo razvijanje te transplantacije i širenje na što veći dio Bosne i Hercegovine, gdje bi se u stvari napravile takozvani poput naše Zence, koja je šampion u pronalasku kadavera, tih eksplantacijonih takozvanih bolnica.
A sve kako hemodijaliza ne bi predstavljala stalno stanje pacijenata, nego prelazno rješenje. Azur Delić, N1, Sarajevo. Sve je hladnije i povećava se broj akutnih respiratornih infekcija. Gripa može biti vrlo opasna, treba znati šta uraditi i preventivno. Sezona gripe još nije u punom jeku, ipak mnogi već traže načine kako da sačuvaju zdravlje i smanje rizik od infekcija. Dok stručnjaci preporučuju vakcinaciju i druge preventivne mjere, građani više pribjegavaju prirodnim rješenjima. Fino, čaj, vitamini, tako. Samo jedem normalno vitamine, bijelog luka, ovog, onog, svega što treba i čuvaj se prehlade. Vitamini, zdrava hrana, voće, eto, to je to. Voće najviše uglavnom, povrće, voće i to je to što sad ima u sezoni. Gotovo svaki mjesec isti, kako se zove, preparati, minerali, vitamini, voće, povrće, to se mora da bi se zdravo izgledalo. Uz različite načine prevencije i jačanja imuniteta, važno je na vrijeme primijetiti simptome. Još uvijek nemamo najezdu, ali već polako oni počinju da se javljaju sa nekim febrilnim stanjima, sa nekim općim infektivnim sindromima, sa bolovima u kostima, temperaturama, dakle ono sve što je specifično za ovaj virus sezonske gripe. Kašalj, slabost, jedna opšta slabost organizma. Normalan period trajanja sezonske gripe je 3 do 5 dana, kažu ljekari, i navode da ona uglavnom prođe sama od sebe, a do hospitalizacije uglavnom ne dolazi ukoliko se prate određeni savjeti. Samo je potrebno mirovanje i potrebno je da liječimo simptomatski. Odnosno, ako imamo temperaturu ili bol, da koristimo neki od najjednostavnijih lijekova kao što su paracetamol, acetilsalicilna kiselina, ili recimo ibuprofen bez dodatnih supstanci, a uz to dovoljno se hidrirati, da li je to voda, neki blagi čajevi, supica, variva i mirovanje. Uz to preporučuje se izbjegavanje gužvi ili nošenje maske, redovno pranje ruku te dezinfekcija površina. 1. novembra počela i besplatna vakcinacija protiv gripe u kantonu Sarajevo, koja se savjetuje rizičnim grupama, među kojima su penzioneri, osobe starije od 65 godina, hronični bolesnici, trudnice, kao i zaposleni u javnim ustanovama, te oni koji se u toku dana susreću sa većim brojem ljudi. Nataša Kerezović, N1 Sarajevo. Sara Botić na kraju dnevnika donosi prognozu vremena. Već mjesec dana je vrijeme suvo, bez padavina, stabilno je i temperature se kreću uglavnom u okvirima višegodišnjeg proseka. Tako monotoni vremenski uslovi pratit će nas i narednih dana. Pod utjecajem polja visokog vazdušnog pritiska jutra ostaju hladna i maglovita, a dani sunčani i prijatni. Sljedeće sedmice očekuje nas zahlađenje. Sada nam slijedi još jedna hladna noć sa temperaturom oko 0 stepeni. U jutarnjim satima bit će i magle koje se u Bosni može zadržati veći deo dana. U dijelovima gdje se razvedri i temperatura će početi da raste, pa će tako u petak biti pretežno sunčano i prijatno, vetar slab, promjenjivog smjera. Minimalna temperatura od -1 do +1 stepen u Bosni, u Hercegovini do 6 stepeni. Maksimalna temperatura sutra od 10 do 15, a na jugu maksimalno i do 20. I narednih dana bez promjene vremena, jutra i dalje hladna i maglovita, dani pretežno sunčani i prijatni. Za vikend će biti nešto više oblačnih perioda, ali se padavine ne očekuju. U nedjelju slijedi pad temperature, tako da će iduće sedmice biti svežije za nekoliko stepeni, mada vrijeme i dalje ostaje suvo, bez padavina. Toliko u dnevniku, poštovani gledalci, hvala na pažnji, prijatno večer.